Ministarstvo ljudskih i manjinskih prava organizovalo je u Ulcinju okrugli sto pod nazivom Ljudska prava i EU standardi uloga lokalnih samouprava. Tom prilikom su predstavljeni zakonodavni i strateški okviri ministarstva koje lokalne samouprave treba da implementuju svojim akcionim planovima. Diskutovalo se o temama koje se tiču zabrane diskriminacije i zaštita prava manjina, lica sa invaliditetom, LGBTI osoba, Roma i Egipćana, kao i o sprovođenju politike rodne ravnopravnosti i priprema i donošenja lokalnih akcionih planova. Generalna direktorica Direktorata za unapređenje i zaštitu ljudskih prava i sloboda Blanka Radošević-Marović kazala je da su zakonske izmjene u oblasti zaštite od diskriminacije važna stavka ka ispunjavanju uslova za pristupanje Europskoj uniji, kao i da je sada fokus u implementaciji tih zakona na lokalnim nivoima. Otvaranjem poglavlja 23 u kome postoji oblast temeljnih prava, desile su se mnoge promjene u našem zakonodavstvu. Počevši od toga da smo usvojili prvi zakon o zabrani diskriminacije, dakle još 2010. unapredili ga u narednom periodu i 2017. dobili ocjenu pune usklađenosti sa evropskim standardima. Međutim, to je samo jedan od zakona koji je u nadležnosti našeg ministarstva. Mislim da imamo jako dobar zakonski okvir u tom dijelu. Dobili smo i ocjene Evropske komisije da je naš zakonski okvir vrlo koherentan kad je u pitanju zaštita ljudskih prava i zaštita diskriminacije, a ono gdje zaista imamo još uvijek problema, to je implementacija. Međutim, implementacija na lokalnom nivou je nešto čemu smo se u posljednjem periodu jako posvetili. Zapravo smo inicirali izradu lokalnih akcionih planova, a kada su recimo u pitanju osobe sa invaliditetom, donijeli smo i model lokalnog akcionog plana kako bi opštinama olakšali način na koji treba da naprave akcioni plan koji će biti u punoj primjeni, koji će zaista biti efikasan. Prema riječima načelnice Odjeljenja za evropske integracije, programiranje i implementacije EU fondova Tatjane Anđelić, lokalne samouprave su te od kojih se mora početi. Ona je pohvalila napore opštine Ulcinj za pokretanje lokalnih akcionih planova, a koji se tiču rodne ravnopravnosti i zaštite prava Roma i Egipćana. Naravno da smo krenuli organizaciju ovih okruglih stolova da bismo sa predstavnicima i predstavnicama lokalnih samouprava i drugih institucija relevantnih na lokalnom nivou razgovarali o implementaciji tog okvira, jer je to najbitniji i najznačajniji segment. Naravno da treba da se počne od lokalnih samouprava, jer je tu nivo gde se primenjuje pravo za građane ili građanke koji žive u opštini. Mi smo danas čuli da upravo u opštini Ulcinj je u pripremi lokalni akcioni plan za postizanje rodne ravnopravnosti i za zaštitu prava Roma i Egipćana u Crnoj Gori i mogu da kažem da je to pohvalno. Neke od opština su već usvojile ovakve lokalne akcione planovi. Veoma je bitno da se pre svega primene zakonska rešenja koja postoje u zakonima koje smo doneli i o kojima ćemo razgovarati, kao što su zakon o zabrani diskriminacije, zakon o zabrani diskriminacije lica sa invaliditetom, zakon o manjinskim pravima i slobodama i relevantnim strategijama u tim oblastima. Kao ministarstvo donosimo relevantna strateška dokumenta na nacionalnom nivou, ali uvek je obaveza opština da razviju svoje lokalne akcione planove i da ih razviju na taj način da ih prilagode svojim potrebama na nivou opštine. Veoma bitna stavka jesu budžetska sredstva, jer uvek treba opredeliti određena budžetska sredstva, ali nekada to nije najbitnije. Nekada je zaista bitno primeniti odgovarajuće rešenja i, da kažem, usvojiti kao praksu neke standarde koje su neophodni, naročito za ranjive grupe. Zaista nam je cilj da u jednoj diskusiji sa svim predstavnicima i predstavnicama vidimo dokle se to stiglo, da vidimo koji su budući pravci, da damo neke preporuke i naravno da nastavimo saradnju. Potpredsjednica opštine Ulcinj Hatidža Đoni kazala je da Ulcinju nedostaju ustanove koje bi se bavile određenim oblastima zaštite prava, konkretno žrtava nasilja i Roma. Radi vaše informacije, radimo na dva izuzetno značajna dokumenta, to su dva akciona plana i ja se svima zahvaljujem koji su prepoznali opštinu Ulcinj da uđe u početni program i da bude tako kojoj će se dati i logistička, i stručna, i financijska pomoć kad je u pitanju izrada ove pakta, to su akcioni plan za postizanje rodne ravnopravnosti i akcioni plan za rješavanje položaja Roma u Ulcinju. Pored dobre zakonske infrastrukture, bilo da je ona državnog ili lokalnog nivoa, moraju akcione planove pratiti neophodna budžetska sredstva i adekvatni instituti. Mi, nažalost, u Ulcinju
osjećamo potrebu za brojnim institutima koje nemamo i kada je nasilje nad ženama u pitanju, nemamo skloništa, i kada je prosjačenje u pitanju, kolega ispred zna jer imamo brojne akcije, nemamo adekvatne institute koji bi i tu problematiku riješili na kvalitetan način. Ovo je prvi u nizu okruglih stolova na ovu temu koje će Ministarstvo za ljudska i manjinska prava organizovati u narednom periodu i u drugim opštinama u Crnoj Gori.